Susret je bio prilika da oba trenera isprobaju igrače koji u prvenstvenim mečima nisu dobijali dovoljnu minutažu, iako je suditi po onome što smo vidjeli, rezervisti su dobro iskoristili svoje šanse. Ekipa Čukaričkog je u posljednjih nekoliko dana ostala bez četvorice standardnih prvotimaca, a u ekipi je debitovao i Li Adi, nekadašnji igrač Crvene zvezde. Prvo poluvrijeme proteklo je u ravnopravnoj igri sa blagom inicijativom fudbalera Radnika, koji su parirali mnogo iskusnoj i kvalitetnoj ekipi iz Beograda, a niti jedna ekipa u toku prvog poluvremena nije stvorila neku izgledniju priliku za postizanje pogotka. Tek u drugom poluvremenu, kada su se promijenile startne postave, igra je postala zanimljivija i stvarane su i prilike. Najprije u 61. minutu Vasić dobio dobru upotrebljivu loptu, sa 16 metara je šutirao, a golman gostiju je odlično intervenisao. Napadač gostiju Galvao Tiago je u 74. minutu šutirao glavom pored gola, a isti igrač je u 76. minutu doveo goste u prednost. Loptu sa desne strane ubacio je Mehmedović, Stojković je najprije šutirao, golman Radnika odbranio. Lopta je došla do Tiaga koji je zalomio jednog igrača iz odbrane Radnika i pogodio pod prečku. Posljednjih 20 minuta susreta gosti su odigrali mnogo bolje, ali je Radnik u samom finišu uspio izjednačiti rezultat iz slobodnog udarca sa 18 metara. Ermin Seratlić pogađa donji desni ugao gola Petra Ćulibrka. Treneri oba tima bili su zadovoljni prikazanom igrom u ovom susretu. Utakmica bila prava, onako fair, da kažem. Za nas je ispunila ta očekivanja i cilj s kojim smo i došli ovdje. U svakom slučaju, htio bih da se zahvalim ekipi Radnika na gostoprimstvu. Mi inače gajimo jako prijateljske odnose sa njima i želeo bih mom kolegi Slavku puno uspjeha. Znam da ove godine dosta ekipa, je li tako, i reorganizacija kod njih u prvenstvu. Želeo bih im pre svega puno zdravlja njemu i njegovim igračima i nema sumnje da Slavko radi dobro svoj posao i da će da uspeju i ostvare zacrtani cilj za ovu godinu. Jedna kvalitetna utakmica, imali smo protivnika koji zaista može kvalitetno da igra. Videlo je se to u dosta akcija gdje oni sa 5-6 direktnih kombinacija dolaze do gola, tako da jednostavno meni je drago da moja ekipa nije nikakve rupe pravila na sredini terena, da smo sve to zatvarali i pored tog kvaliteta koje Čukarički ima i pored te ofanzive koja je poznata u Čukaričkog, mi smo to odoleli i ja mislim da možemo svi biti zadovoljni sa današnjim predstavom. Naredno kolo Premier lige Bosne i Hercegovine igra se već u srijedu, a Radniku predstoji jedna veoma važna utakmica gdje mu goste dolazi ekipa Drine iz Vodnika.